Nakon skoro godinu dana koliko je trajala rekonstrukcija farme pilića Monteživ, koju je iz tečaja kupio holandski investitor Cornel Spil, prva isporuka mesa krenula je u novembru 2016. Period kojeg se u Novom Monteživu po riječima izvršnog direktora Ranka Perućice, ne rado sjećaju. Moram da, da, da pomenem i da se sjetim toga. Veoma težak period za nas i kraj ljetne sezone turističke početak posta, jednostavno loše vrijeme za odpočinjanje bilo kog biznisa, međutim ovaj, uspjeli smo nekako da se izborimo sa svim tim problemima. U tom prvom, prvom da kažem, prvim turnusim imali smo oko 7000 jednodnevnih pilića smo naseljavali svako dvije nedelje, da bi kasnije se to povećavalo, bukvalno svako pola godine povećavali smo kapacitete, da bi danas došli do nekih 12000 svako 14 dana, Bli, veoma smo blizu punog kapaciteta od 14.000, nadam se da ćemo u narednim mjesecima i to, i to ostvariti. Moram da napomenem da trenutno sve količine mesa koje proizvedemo svakodnevno, sjutra i dan su isporučene svim našim kupcima i veoma male količine mesa nam ostaje za, da, da, koje ne uspijemo da, da plasiramo kao svježe meso, ali nemamo ni sa tim problema jer zamrznemo i prodajemo hotelima i restoranima koji su također jedni naših većih kupaca. To bi ukrotko bila prezentacija današnjeg poslovanja Novog Montaživa. Činjenica da rade sa 85 od 100, uskoro i sa punim kapacitetom, dovoljan je pokazatelj da su u ovom teškom vremenu poslovanja za samo godino i po uspjeli da zadobiju povjerenje kupaca. I pored svi svih problema, e, pogotovo e, te, ta konkurencija koja, koja ova, je, je teško, teško voditi borbu sa njima zbog cijena koje su skroz nerealne, ali međutim mi smo kvalitetom sve uspjeli to da pobjedimo i sa kvalitetom smo uspjeli da, da se plasiramo na tržištu Crne Gore i sigurno ćemo se širiti daljem periodu. Da bi se stvorili adekvatni ambientalni uslovi uložena su znatna sredstvo u obnavljanje i rekonstrukciju farme. Međutim, tim tu investicijama nije kraj jer planovi su veliki. U narodnom periodu sigurno ćemo nakon farme, sljedeći projekat je remont opreme na klanici. Imamo puno planova. Tu je moram i toga da se dotaknem. Zavisi sve da li ćemo dobiti, da li ćemo potpisati ugovor sa ministarstvom poljoprivrede. U narodnom periodu imamo i plan da da napravimo Uh, jednu inkubatorsku stanicu sa roditeljskim uh, jatom, ali to je neka posebna priča koja ne bi bila na ovoj lokaciji, već na nekoj drugoj jer su potrebna tri objekta za odgajanje matičnog jata, sljedeći objekat za proizvodnje oplađenih jaja, inkubatorska stanica iz koje izlježu uh, jednodenni pilići i koje bi radili za početak samo za naše kapaciteta, kasnije i za čitavo tržište Crne Goreje. Kao u svakom ozbiljnom preduzeću i u novom Monteživu je isplata zarada prioritet. Trenutno 25 zaposlene ih imamo u našoj kompaniji. Naše, svi naši radnici plati primaju zadnjeg u mjesecu, tako da je to politika od prvog dana i nastavljamo sa tim i svi naši radnici zadovoljni su sa tim redovnim isplatama što je, što je veoma bitno u ovom vremenu jer svjesni smo i svi kakva je i trenutna situacija, tako da, da mi se trudimo da ispoštujemo njihove, njihove i potrebe, i ova, jer znamo, znamo kako je, svak mora da egzistenciju sebe i svoje porodice, tako da gledamo da ispoštujemo to maksimalno. Velike nade polažu u turističku sezonu, posebno ako se uzme u obzir da su već uspostavili odličnu saradnju sa hotelima, restoranima na Primorju. Prije ili kasnije kvalitet dobije svoje mjesto. To se pokazalo i u slučaju farme Novi Monteživ. Osvojili su tržište Crne Gore, a za ono u inostranstvu kažu postoje velike šanse.